Savet za obrazovanje Gradske opštine Lazarevac organizovao je danas posetu jedne od naših najpoznatijih violončelistkinja Jelene Mihajlović u muzičkoj školi Marko Tajčević u Lazarevcu. Mihajlovićeva je ovom prilikom upoznata ne samo sa radom, već i sa problemima sa kojima se ova škola suočava. Savet za obrazovanje Gradske opštine Lazarevac, evo sa zadovoljstvom je danas ovdje u muzičkoj školi gde smo došli da vidimo kakvo je stanje muzičke škole iz razloga jer je se nama trenutno najveća violončelistkinja u Srbiji Jelena Mihajlović, koja je poznata svetskoj javnosti i stvarno jedan izuzetan umetnik, i ona je danas izrazila želju da posjeti muzičku školu Marko Tajčević. Mi smo sa zadovoljstvom to prihvatili iz razloga što se nadamo da ćemo uvidjeti kakvo je stanje ove muzičke škole i da ćemo imati priliku da u budućem periodu prenesemo te neke da tako kažem impresije prema višim instancama, u smislu da je ovdje isto tako neophodno raditi neke stvari koje se tiču i građevinskih situacija i nekih odnosa u smislu funkcionisanja muzičke škole, da se to podigne na viši nivo. Mi sa zadovoljstvom možemo da istaknemo kao Lazarevac da imamo čast da imamo jednu muzičku školu u Lazarevcu, da je muzika svakako jedan bitan deo obrazovanja i da to stvara jednu umetničku nit koja u svakako budućem periodu tih mladih ljudi stvara nešto što utiče pozitivno na njihove životne aspekte i životni put. Tako da je nama svakako zadovoljstvo što je se nama jedan tako veliki umetnik i nadamo se da ćemo uspjeti u tim svojim željama i ambicijama da povećamo kulturu muzičku na jedan viši nivo. Želim da izrazim veliko zadovoljstvo što je danas našu školu posjetila delegacija naše opštine i želim da također još jedan put izrazim veliko zadovoljstvo što su naši današnji gosti se upoznali sa problemima koji postoje u muzičkoj školi, konkretno vezano za prostorne probleme, i što su izrazili želju da u narednom periodu pomognu muzičkoj školi kako bi muzička škola dobila nove kapacitete što se tiče prostora, jer moram da napomenem da se broj učenika naše škole iz godine u godinu stalno povećava i naravno da sve to iziskuje i prostorne kapacitete koji se moraju, jel tako, uvećavati. Ove godine očekujemo da otvorimo novo odeljenje u Moštanici, tako da se nadam da ćemo zaista se radovati rezultatima i, ajte tako da kažem, i obećanjima, i verujem da će biti ostvareni u narednom periodu. Kao kandidat za narodnog poslanika, nadam se da ću dobiti šansu da se u Narodnoj skupštini borim za bolje uslove za rad umetnika, za bolji status umetnika u društvu, jer sam čovek iz tih redova i apsolutno mi je poznato kako sve funkcioniše, kako funkcioniše sistem, i mislim da tu možemo mnogo doprineti. Dosta toga je urađeno, umetnici rade i kreiraju, imamo mnogo talentovanih mladih ljudi, dece u zemlji, i to bi svakako trebalo isticati u budućnosti, u narednim godinama koje dolaze, i raditi na tome jako i mnogo. Evo sad, pomenuli smo da ovdje nedostaje kapacitet, uslovi za rad, verovatno instrumenti, to ćemo sada pogledati. Tako da mislim da to svakoj školi, i muzičkoj školi, i umetničkoj, i stručnoj će svakako trebati, i moramo raditi na tome da se to i obezbedi kako bi deca dobila najbolje moguće uslove za svoje školovanje. Ja sam ih imala kao đak ove zemlje, ja sam dobila i sredstva sam imala za putovanja i za takmičenje u inostranstvo, tako da smatram da samo jaka, stabilna zemlja, država, sistem mogu na tome da rade.